treća mogućnost je da se prvi put srećete sa aplikacijom i prvi put srećete sa platformom Moja škola. U tom slučaju je neophodno da kreirate svoj nalog, odnosno da se registrujete kao novi korisnik. Pa u ovom slučaju, ajmo da svi oni koji se prvi put sreću sa aplikacijom odaberu opciju, odnosno komandni taster registracije. Komandni taster registracija služi